Nastavlja se februarsko proleće u Srbiji. Ovo polje povišenog vazdušnog pritiska neće dozvoliti oblacima sa zapada da stignu do Balkanskog poluostrva i naše zemlje. Preovlađivaće vedro i bit će toplo za ovo doba godine. Topla vazdušna masa sa jugozapada zahvatila je naš region, ali i veći deo srednje Evrope. Do četvrtka u Srbiji do 16 stepeni, što je daleko iznad proseka. Utorak, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, ujutru u Srbiji mestimično slab mraz i magla. Tokom dana pretežno sunčano. Vetar će biti slab i umeren jugoistočni. Uveče i noć u skretanju na severozapadni. Ujutru od -5 do 3 stepena. Najviša dnevna od 12 do 16 stepeni.